Konferencija za medije Srpske radikalne stranke počela je minutom ćutanja u znak počasti tragično nastradalim članovima ruskog hora Aleksandrov. Doktorka Ljiljana Stanimirović, predsjednica gradskog odbora Srpske radikalne stranke u Šapcu, istakla je podršku gradskog odbora inicijativi doktora Vojislava Šešelja da se formira anketni odbor za rasvjetljavanje ubistva doktora Zorana Đinđića. Doktorka Stanimirović je istakla značaj za državu da se dođe do istine i otkriju nalogodavci. Svaki građanin Srbije, bez obzira na političko uverenje, mora imati pravedan tretman i javnosti se mora predočiti istina. U tom cilju na konferenciji je Slađana Ćimović, potpredsjednica gradskog odbora Srpske radikalne stranke u Šapcu, javnosti iznala situaciju u kojoj su se našli osmorica Šapčana uhapšenih 16. oktobra u Crnoj Gori. Jako je loša situacija što se tiče naših ljudi koji su dole u Crnoj Gori uhapšeni. Međutim, nadamo se u inicijativu doktora Vojislava Šešelja koji je potegao pred Narodnom skupštinom Republike Srbije i tražio da se formira anketni odbor od višestranačkih ličnosti koje će otići u Crnu Goru, posetiti te ljude do nove godine i uzeti izjave od njih, a zatim tražiti odgovornost premijera vlade, ministra unutrašnjih poslova, ministra spoljnih poslova i ministarstva pravde i tražiti od njih izjavu šta oni misle o svemu tome i šta će oni o tome preduzeti. Nadamo se da ćemo bar nešto uspeti i molimo sve srpske medije da pokušaju bar nešto da napišu ovoj našoj deci koja su tamo izložena policijskim torturama, psihičkim torturama i jednostavno nezaštićeni od države Srbije. Porodice uhapšenih građana Republike Srbije očekuju reakciju državnih organa koji se ovim povodom ne oglašavaju u javnosti da u što kraćem vremenu omoguće vraćanje naših državljana u zemlju, pozivajući se na međunarodni ugovor o pravnoj pomoći između Crne Gore i Srbije. Dobili smo odgovor da Srbija i Crna Gora nemaju takav sporazum, međutim, evo, sporazum je zakon o potvrđivanju ugovora između Crne Gore i Republike Srbije o pravnoj pomoći u građanskim krivičnim stvarima je objavljen u službenom listu Crne Gore međunarodni ugovori broj 4/2009 od 20.10.2009. godine. Evo, taj zakon postoji, taj sporazum postoji, znači potpuno pravo Srbija ima da traži svoje ljude, ali neće. Prema rečima Slađane Ćimović, postoji realna opasnost da se uhapšenima pritvor produži još 2 mjeseca bez podizanja optužnice ukoliko državni organi u zemlji nešto ne preduzmu. Na inicijativu porodica optuženih u petak u 10 časova o čitavoj situaciji razgovarat će i sa doktorom Zoranom Bingulcem, ambasadorom Republike Srbije u Crnoj Gori.